أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rahman Rahim, Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je govorio u vezi ubijstva Hazreti Hubejba radijallahu anhu. Dalje detalje o ovome su sljedeći. Zabilježeno je da je on bio prvi ashab koji je bio obješen i na taj način su ga ubili kao da je bio razapet. Alama ibn Sir Džezari piše: Hazreti Hubejb radijallahu anhu je bio prvi ashab koji je bio znači razapet na Allahovom putu ili radi vjere u Allaha dželešanu. U hadisu se spominje da su Kurejši rekli Hazreti Hubejbu: ako ostaviš islam i mi ćemo tebe ostaviti na miru, ali ako znači ne napustiš islam, onda mi tebe također ćemo da ubijemo. Hazreti Hubejb je rekao: biti ubijen zbog Allaha je nešto veliko. Onda je Hazreti Hubejb rekao: Allahu moj, niko nije ovdje da prenese selam tvome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda Allahu moj, ti prenesi moj selam svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i informiši ga šta se dešava ovdje s nama. Hazreti Usama bin Zeid prenosi: jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio sa svojim ashabima i stanje ga je obuzelo isto kao kad dobiva objavu od Allaha dželešanuhu. I čuli smo kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da neka je mir Allahov blagoslov na njega također. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je to stanje ga prošlo, rekao je: ovo je bio Džibril i prenio mi je selam od Hubejba i Kurejšije su ga ubili. Također u ovom hadisu se spominje da su Kurejšije pozvali 40 ljudi od kojih su neki članovi porodice bili ubijeni na Bedru i svi su znači dobili po koplje i rečeno im je: ovo je osoba koja je ubila vaše očeve na Bedru. I dok je Hazreti Hubejb bio tako razapet, oni su ga znači probadali tim kopljem. On je počeo da znači bol osjeća i pogledao je prema Kabi i rekao: sva hvala pripada Allahu koji je okrenuo moje lice prema kibli. Poslije toga nevjernici su ga ubili. Iz ovoga znači nalazimo da su ga nevjernici prvo mučili i onda su ga ubili na kraju. U Buhariju se nalazi kada je Hubejb završio neke stihove koje je govorio, Ukba bin Haris je ga ubio, prišao mu i ubio ga je. Titula Ukba je bila Ebu Sirva i u hadisima se prenosi da je on bio mlad u to doba i data mu je znači koplje, ali Abu Mejsera Abderi je udario znači Hubejba, Hazreti Hubejba, znači koplje dato, pošto je on bio dosta mlad, ali ovaj čovjek, znači dao su koplje djetetu, ali je ovaj stariji čovjek ubio Hubejba. Neki učenjaci spominju Ebu Sirva odvojeno i govore da je Ukba bin Haris bio njegov brat, a ne da je to bila jedna osoba. Kad je Ebu Mejsra znači udario Hazreti Hubejba, on ga nije usmrtio i onda je
Ebu Sirva znači završio. Posle kada je Ukva bin Haris prihvatio islam, kada je Meka bila pobjeđena, on kaže da sam tada bio mlad u to doba i Ebu Mejsira mi je dao koplje, ali on ubio Hubejba držeći moju ruku. U vezi ovoga Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saib piše, i on također spominje da su Kurešije odveli Hubejba izvan Mekke, tada je Hazreti Hubejb tražio da klanja 2 rekata. Kurešije su im dozvolili, njemu su dozvolili da klanja iz nepoznatog razloga, da li su željeli da kao namaz bude dio te njihovog procesa ubijanja. Hubejb je vrlo koncentrisano klanjao ta 2 rekata i kada je završio svoje znači molitvu, rekao je Kurešijama, želio sam da produžim svoj namaz, ali sam onda pomislio da vi bi možda mislili da ja time kao izbjegavam svoju smrt. Onda dok je recitovao sljedeće znači stihove, nageo se i rekao je, dok me ubijaju kao muslimana na Allahovom putu, uopšte me ne interesuje na koju ću stranu da padnem kada sam mrtav. Sve je ovo radi Allaha i Allahovom željom i voljom on će da blagoslovi svaki moj odrubljeni znači dio tijela. I dok je izgovarao zadnje te stihove, Ukva bin Haris je znači prišao i ubio ga je. U drugim hadisma se prenosi da su Kurešije znači objesili Hubejba na neko drvo i onda su ga probadali kopljima. Zatim mu se malo odgovori u vezi ovoga. Prije nego što su ga Kurešije ubili, Hazreti Hubejb je tražio da klanja 2 znači rekata i znači prije nego što je otišao s ovog svijeta, to je znači zadnje što je uradio. I on također spominje kada je završio svoj namaz, Hazreti Hubejb je rekao da je želio da ga produži, ali onda sam promijenio svoje mišljenje i zbog toga da vi ne bi sumnjali da se ja bojim smrti. I onda je Hazreti Hubejb spustio glavu i recitovao sljedeće stihove. Dok me ubijate kao muslimana, uopšte mi nije važno na koju stranu pada. I zbog toga što je ovo sve radi Allaha, i ako Allah tako želi, on će da blagoslovi svaku dio mog odrubljenog tijela. I znači Hazreti Hubejb je završio, oni su ga ubili. Hazreti Ebu Hureyra prenosi da je Hazreti Hubejb bio prva osoba koja je znači ovo uradila, znači da klanja 2 nafile prije svog znači ubijstva. Alama ibn Hajar Eskalani, komentator Sahih Buharija, piše u vezi molitve Hazreti Hubejba protiv njegovih znači tih neprijatelja. U znači komentaru ekspedicije Rađi, dok je objašnjavao hadis, da Hazreti Hubejb je rekao sljedeću dovu prije znači nego što su ga ubili: Allahu moj, zabilježi ove neprijatelje pa da im se ti osvetiš u moje ime. U drugom hadisu još je riječi bilo dodato i tu se zabilježava da je rekao: i ubi sve jednog od njih, jednog po jednog, i ne ostavlja ni jednog od njih. Dok je Hazreti Hubejb radijallahu anhu čekao znači da ga ubiju, dovio je. Da se to prenosi da svaka ta osoba nije ni godina prošla kao da je bila ubijena, ali Hazreti Halifetul Mesih kaže da ovo nije dokazano nigdje da se desilo. Može se reći da je mnogi od njih su ubijeni ili znači do vremena kad je Meka bila pobjeđena, mnoštvo je njih također primilo islam. I molitva Hazreti Hubejba je bila na prelijep način prihvaćena, ili su bili znači poubijani, ili ovi drugi su bili spašeni preko toga prihvaćanja islama. Drugi historičar zabilježava da nevjernici su bili znači prepadnuti ovom dovom Hazreti Hubejba radijallahu anhu. Bili su svi znači sigurni da Hubejbova dova će da bude primljena.
Haris bin Barsa je bio tu, on tad nije bio musliman. On kaže čim sam čuo znači ovu njegovu dovu, bio sam siguran da znači će se ispuniti. I zbog toga ti nevjernici koji su bili tad prisutni stavili su prste u svoje uši i pobjegli su. Neki su se kao krili jedni iza drugih da bi se sačuvali znači od ove dove. To je tad bila tradicija, na taj način su oni jednostavno komunicirali ili kleli jedni druge. Neki su se krili iza drveta, neki su ležali na zemlji, tako su vjerovali da će biti sačuvani od njegove dove na ovakav način ako se oni budu krili ili ležali. Prema znači njihovim tradicijama bilo je vrlo ovo poznato da ako neko, i tako njihova tradicija je bila, ako neko se moli protiv njih, oni ako se ponašaju na ovakav način, ako legnu na zemlju i tako kao da tu nema utjecaja na njih. Zet Muavija bin Abi Sufjan prenosi. I on kaže da je i on sa svojim ocem išao na to mjesto gdje su ubili Hubejba i vidio je koliko je njegov otac bio prestrašen. I povukao me sa svom snagom da dotaknem zemlju. Pao sam na leđa i bio sam mnogo, znači ovo je ostavilo posljedicu da sam dugo vremena imao bolove. Huvetil bin Abdul Uza je postao musliman osvajanjem Mekke. Kaže, kad sam čuo dovu od Hazreti Hubejba radijallahu anhu, stavio sam prste u svoje uši i pobjegao sam, bojao sam se ako njegov glas dopre do mojih ušiju. Hakim bin Hizam prenosi zbog straha od Hubejbovih molitvi, sakrio sam se iza drveća. Džubeir bin Mutamim kaže, nisam imao snage da čujem molitve Hazreti Hubejba, bojao sam se i krio sam se iza drugih ljudi. Nofal bin Muavija Deli je postao musliman osvajanjem Mekke i rekao je, bio sam prisutan kada je Hubejb se molio i bio sam ubijeđen da niko neće preživjeti od prisutnih tog dana. Stajao sam i bio sam prestrašen od njegovih molitvi i pao sam na zemlju. Mjesec više dana poslije postajao je strah od Hubejbovih molitvi i zadržao se među Kurejšijama i komentarisali su u vezi ovih dova Drugi hadis prenosi da je Sejd bin Amr bio prisutan. Poslije je i on postao musliman i do perioda hilafeta Hazreti Omera, kad bi se god sjetio ovoga u vezi Hubejba, onesvijestio bi se. U vezi Sejda bin Amira, kojeg sam sad spomenuo, govorio se da u vrijeme Omerovog radijallahu anhu hilafeta on ga je postavio za guvernira u Siriji, ali on bi se na skupovima često onesvijestio. Neki ljudi su se žalili Hazreti Omeru radijallahu anhu da osoba koju je on postavio je bolesna. I kad je jednom došao kod Omera radijallahu anhu, Omer radijallahu anhu ga je upitao: "O Sejd, da li si ti bolestan?" Sejd je odgovorio: "O vođo vjerovjesnika, ja nemam nikakvu bolest." To je kada je Hazreti Hubejb bio ubijen, ja sam bio prisutan i sada kada se god sjetim Hubejbovi radijallahu anhu molitve, od straha se onesvijestim. A onda se spominje u vezi toga kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao grupu da skinu tijelo od Hazreti Hubejba radijallahu anhu. Zabilježeno je da su Kurejšije postavili čuvare da nadgledaju tijelo Hazreti Hubejba radijallahu anhu i da se još osvete čineći ružna djela tu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti
Mikdada i Hazreti Zubeira bin Alavama. U neku poslao ih je u Meku da skinu Hubejbovo radijallahu anhu tijelo sa tog krsta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao znanje o ovome ili mu je Allah dželle šanhu stavio u srce. U svakom slučaju prema hadisu se spominje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ko će od vas ići da skine tijelo Hubejbovo sa krsta, za tog će nagrada biti džennet. Hazreti Zubeir bin Alavam je rekao: o Allahu poslaniče, ja i moj prijatelj Mikdad bin Asvad ćemo to da uradimo. I kad su oba dvojica otišli i stigli tamo, našli su 14 ljudi, ali su oni svi spavali. I onda su oni skinuli tijelo Hazreti Hubejba. Ovo se desilo 40 dana poslije smrti Hubejba. Hazreti Zubeir radijallahu anhu je stavio njegovo tijelo na svog konja i oba dvojica su krenuli nazad. Kada su nevjernici ovo saznali, odmah su javili Kurešijama i 70 konjanika je krenulo za njima i još ljudi je im se pridružilo. I kad su i nevjernici stigli, Hazreti Zubeir je spustio tijelo Hazreti Hubejba na zemlju. I onda je sklonio turban svoj s lica i rekao: ja sam Zubeir bin Alavam i ovo je moj prijatelj Mikdad bin Asvad. Oba dvojica nas smo hrabri lavovi i mi smo ostavili našu djecu iza nas. Ako želite, mi ćemo vam se suprotstaviti sa našim strijelama, ili ako želite, napašćemo vas, ili ako želite, možete da se vratite nazad. Kad su ovo čuli nevjernici, oni su se okrenuli i otišli. Hazreti Zubeir je tražio tijelo Hubejba radijallahu anhu, ali ga nije mogao nigdje ugledati, kao da je zemlja progutala. Radi ovoga je bio poznat onaj kojeg je zemlja progutala. Ovi hadisi koji govore da je tijelo nestalo su čudni. Kako god, poslije ću navesti detalje iz drugog hadisa u vezi ovoga, što izgleda da je tačno. U svakom slučaju, u vezi toga, kad su Mekanlije bili kako su meleci bili ponosni na Hazreti Zubeira i Mikdada radijallahu anhu, zapisano je kada su se Hazreti Zubeir i Mikdad vratili u Medinu i otišli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U to vrijeme Džibril melek je bio kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Džibril je rekao časnom poslaniku: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, i meleci su ponosni ovom dvojicom tvojih ashaba. U historijskim knjigama se spominje da je druga grupa bila poslana za ovaj zadatak. Prema ovom hadisu se prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Amar bin Umeja na tajnu misiju prema Kurešijama. On kaže: došao sam do mjesta gdje je Hazreti Hubejb bio razapet. Bojao sam se radi drugih špijuna da ga ne vide. Popeo sam se na taj krst i odvezao tijelo Hazreti Hubejba i on je pao na zemlju. Sakrio sam se kratko vrijeme i čuo sam glas iza mene. Kad sam se okrenuo, nisam mogao ugledati tijelo Hazreti Hubejba. Kao da ga je zemlja progutala. I u ovom hadisu izgleda da je preuveličan ovaj događaj, ali postoji i ovi detalji u nekim knjigama historije. Prema drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Džebar bin Safer Ensarija i Amr bin Umeja Zamari su bili poslani da ovaj posao urade. Kada su ih Kurešije otjerali, Hazreti Džebar je bacio tijelo u rijeku i na ovaj način Allah dželle šanuhu je zaštitio tijelo Hazreti Hubejba od nevjernika. U svakom slučaju, kao što sam spomenuo, postoji razni detalji u vezi ovoga događaja i ovaj hadis izgleda da je najautentičniji, ispravniji.
da kad su ih nevjernici znači stigli, gonili, da je Hazreti Džabar bacio tijelo u rijeku, jer rijeka može da odnese tijelo. U svakom slučaju, njegovo tijelo nije dospjelo u ruke nevjernika. Ili je rečeno da ga je zemlja progutala, po tome je dobio Hazreti Hubejb nadimak onaj koji ga je nestao u zemlju. I nevjernici nisu mogli da nanesu još neku štetu i ovako Allah Đelešanuhu je zaštitio njegovo tijelo i mnogi drugi događaji se spominju gdje Allah Đelešanuhu znači je sačuvao vjernike od nevjernika. Na prošloj hudbi sam spominjao kako je Allah Đelešanuhu poslao pčele i tako je sačuvao tijelo šehida. Ovo su ljudi koji su voljeli Allah Đelešanuhu i žrtvovali su se radi Allaha jedino i Allah im je pokazao svoju milost i sačuvao njihova tijela poslije njihove smrti. Detalji u vezi ove ekspedicije se završavaju ovdje. Konstantno apelujem za dove, posebno za Palestince, jer situacija je prevršila sve mjere. Amerika je prije rekla da je Rafa kao crvena zona, ali sada govore drugačije. Niko ne zna gdje je crna linija ili crvena linija, koliko još ljudi će biti ubijeno za njih da urade nešto. Da Allah Đelešanu zaštiti svijet od opresije i da zaštiti nedužne Palestince. Molite se za Sudance gdje se međusobno ubijaju. Muslimani znači ubijaju muslimane. Da Allah Đelešanu podari razumijevanje i omogući da se oni poprave i da ih Allah ne uništi kao muslimani, da počnu da izvršavaju naređenja Allah Đelešanu. Molite se za Ahmed i muslimane koji su znači zatvorenici u Jemenu, da im Allah da izađu na slobodu. Molite se za Ahmedije u Pakistanu. Sada Bajram dolazi i opozicija naravno se povećava i huškanja protiv džemata. Da Allah zaštiti Ahmedi muslimane od svakog zla i podari da Ahmedi muslimani koji su u zatvorima budu puštani na slobodu. Jer su jedino u zatvoru radi svoje vjere. Poslije hudbe klanjat ću dženaze u odsustvu. Prva je našeg misionara Čaudri Munir Ahmed Sahib, služio je kao direktor MTA International u Americi. Preminuo je u 73. godini na Lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njegovu porodcu preko pradjeda s majkine strane. Hazreti Molvi Fazl Sahib, njegovo ime je na drugom mjestu od 313 ashaba obećanog Mesije koji su spomenuti. Čadri Munir Sahib je završio džamija Ahmedija Rabva medresa 1978. godine. Služio je kao misionar na raznim mjestima u Pakistanu. U Ameriku je poslan 1981. godine i služio je tu do 1990. Onda se je vratio u Pakistan, onda je opet otišao nazad u Ameriku 1994. godine i nastavio službu džemata do svoje smrti. Veliku službu je dao MTA Amerika. Prvi je bio u službi i tu je prvo bio mali studio, onda je proširen u veliki departman koji se brine za znači emitovanje u Sjevernoj i Južnoj Americi i ja sam ga postavio za direktora MTA. Služio je sa velikom naklonošću i radom, iako nije bio obrazovan u ovoj struci, zbog toga što je želio da služi, on je sam naučio ovaj posao i na odličan način je izvršavao sve MTA dužnosti. Iza sebe ostavlja suprugu, sina i 2 kćerke
Njegova djeca su rekla da je on uvijek stavio svo povjerenje u Allah Đelešanuhu i uvijek bi im savjetovao da se mole i da sve od sebe daju i onda da ostave resto Allahu Đelešanuhu. Gostoprimstvo je bilo njegova velika, znači, karakteristika. Kuća je njegova bila uvijek otvorena za goste. Savjetovao bi svoju djecu da ostanu povezani uz hilafet i sve što bi imao bi znači upotrijebio da služi MTA. Njegove djeca su spomenula da je bio bolestan duže vremena, često bi boravio u bolnici, ali bi nastavio svoj rad iz bolnice. Bio je iskreni primjer osobe koja žrtvuje ili daje svoj život u službi džemata. Mirza Makfur Sahib, emir džemata u Americi, piše ne samo da se trudio da popravi svoj departman gdje je on radio, ali je uvijek bio spreman da pomogne drugima. Mnogi džematski projekti on je tu pomagao. I ako bi ikada našao neke informacije, uvijek bi kontaktirao džematsku administraciju i davao bi to. Uvijek je bio u skladu sa džematskim, znači, propisima i to je pokazivao kroz svoje ponašanje i svoja djela. On je bio poslušan instituciji hilafeta, uvijek spreman da služi halifu vremena. Onda je kaže, uvijek sam ga vidio da daje sve od sebe, da ispuni znači, svako naređenje, svaku riječ od halife. Iz Burkina Faso emir džamata, koji je također njegov rođak, kaže dok je bio mali razbolio se i izgledalo je da neće da preživi. Molana Rasul Rađak je boravio u tom mjestu gdje je on bio i dok je bio bolestan, njegova majka je ga odnijela kod Mulvi Sahiba, stavila ga je u njegovo krilo i plakala i rekla je Mulvi Sahib on će da umre. Mulvi Sahib ga je uzeo i rekao da će se on oporaviti, da treba da njega u službu islama. I na ovaj način, znači, mladog svog perioda od djetinjstva, njegova majka je imala nijet da će on da služi džemat. I on bi govorio Emir Sahib ga je savjetovao da uvijek uči suru Al-Fatiju zato što nije bio najbolji student i on bi to radio. Svi oni koji su pisali u vezi njega rekli su slične ovako stvari. Šemšad Nasir Sahib, misionar, piše da je on bio potpuno poslušan svako naređenju halife. Iako je bio dugo bolestan, nikome to nije govorio, niti bi pokazivao da je on bolestan bilo kojim pokretom. On bi potpuno se fokusirao svom radu i on bi bio je odličan u svemu. Svima se obraćao sa osmijehom, imao je vrlo miran izgled na svom licu, bio je veliki radnik. Allah mu je dao veliku pamet, bio je misionar, ali kada je Hazreti Halifatul Masih IV ga postavio da radi za MTA, on je sve istraživao detaljno i onda je učinio, znači, veliki uspjeh u ovom departmanu. Kad smo planirali da instaliramo novi satelit ili satelitsku antenu da bi mogli emitovati programe u cijeloj Americi, morali smo dobiti dozvolu i inspektor koji je došao da ispita sve uvjete, on nije dao dozvolu da se to uradi. I znači Chaudhry Munir Sahib mi je pisao u vezi toga. Ja sam ga savjetovala da se znači moli i da bude istrajan. Nakon nekog vremena inspektor iz Gane je došao i on je u stvari rodom iz Gane. I kada je čuo naše ime, rekao da je on pohađao jednu od naših škola u Gani. I on je odmah, znači, potpisao i dao dozvolu. I ovo je Allahova velika pomoć i kroz njegov napor i molitve Allah je znači ovo olakšao. Još jedan misionar piše da je putovao raznim državama Južne Amerike i da je pitao u vezi MTA
I dok je boravio znači, u posjeti Čaudri Sahib u Južnoj Americi, rekao im je da ga je halifa poslao radi MTA posla i da ne želi da radi ništa drugo osim toga. Nije želio da ide da vidi to mjesto i tako slično. I cijelo vrijeme je radio i testirao MTA prijenos i također se sastavljao sa džematlijama i govorio im je da trebaju da gledaju MTA radi svoje koristi. Kaže da mu je rekao da mu se nekad neki misionar žalio, a to neki misionari i na današnjici rade. I on kaže taj misionar je želio, njemu se žalio da kao oni su pohađali džamiju, medresu 7 godina, a sada radi u uredu. Čadri Munir Sahib mu je odgovorio, halifa vremena zna najbolje. Onda je rekao da ja sam misionar, ali prema halifinom naređenju radim za MTA. I 15 godina to radim. I da mi halifa vremena kaže idi i čisti ulice, ja bi to vrlo rado uradio i smatrao bi se čistačem. Zatim Usman radijallahu anhu je rekao da će doći vrijeme da će misionari raditi u uredima umjesto kao misionari. Onda svaki misionar treba da odbaci misli u vezi toga kakva im se dužnost da. Mogu biti upitani da rade bilo kakve poslove. Naravno, to je dobro da su pohađali džamiju i da imaju religijsko obrazovanje i trebaju da nastave da to koriste. Galib Saab, glavni za MTA u Americi, piše, on se trudio da sve sam završi i sve je znači bilježio. Čistio je njihove prostorije, uvijek je bio i pokušavao da nađe bolji način kako da izvršava dužnosti i uvijek bi se ponašao prema radnicima na najljepši način. Bio je odličan menadžer i istrajan. Mirza Muhammed Aysal piše, znam ga već 56 godina, došli smo zajedno u Ameriku i bio je predan hilafetu uvijek. 1974. godine bio je pritvoren zbog svoje vjere i bio je znači on je bio ispunjen iskrenošću. Radio je sa mnogo ljubavi i istrajnošću. Bio je vrlo organizovan i nikada nije govorio kao nešto neskladno. Bio je istinski pomagač hilafeta. Zafer Server Sahib kaže kada je MTA Amerika započet, on je tražio od Halifatul Mesih IV da mu da inženjera za pomoć. Hazreti Halifatul Mesih IV rahimehullah mu je rekao pokušaj da postaneš inženjer. I on je naučio sam taj posao i postao je ekspert poslije u tome. I izvršavao je sve znači na najbolji način. 29 godina je služio u MTA i on je imao poteškoće i zbog njegovog truda sada znači sa lahkoćom svi gledaju MTA u Južnoj i Sjevernoj Americi. Dr. Hamid Rahman Sahib iz Los Angelesa piše 1993. godine Čadri Sahib je bio znači poslat u Los Angeles i pomagao mu je da kupi zemlju u mjestu zvano Čino i onda odmah su otišli da traže dozvolu da izgrade džamiju. Bio je on vrlo hrabra osoba. Stavljajući svoje znači povjerenje u Allaha dželešanu otišao je kod majora tog mjesta Čino i predstavio je zajednicu i odmah je znači rekao da oni žele da naprave džamiju. Taj major je rekao odmah da nema ništa od toga i da je mogu samo napraviti preko mrtvog njegovog tijela. Kad je ovo čuo, Čadri Sahib je ustao i ponosno rekao: Gospodine majore, ova džamija je mjesto gdje će se Allah obožavati i zaista će biti izgrađena. I sva hvala pripada Allahu jer je džamija izgrađena
i taj isti major je došao, izvinuo se i poslije toga je nekoliko puta posjetio tu istu džamiju. Čavdri Munir Sahib je bio vrlo hrabra osoba. Imam Sahib je misionar i rođak i on kaže da sam tek kao kad sam tek počeo da radim kao misionar, imao sam poteškoće, Imad Sahib. I on bi me uvijek saslušao što imam da kažem, onda bi mi mudar komentar i objašnjenje dao i rekao bi na koji način znači da radim i moje poteškoće su bile riješene i mnogo sam ga puta pitao za savjet. Munir Shem Sahib, direktor MTA International, kaže da je on opremio na najbolji način MTA teleport i jedna karakteristika od Čadri Sahiba je bila da bi se uvijek savjetovao i pokušao da uštedi džematski novac i samo bi znači kupovao opremu koja je neophodno bila potrebna. Sve što je radio, govorio i predstavljao je znači veliku vezu sa hilafetom, uvijek je pokušao da ispuni svaku halifinu riječ. Iako je bio direktor za teleport MTA, nikada se nije ponašao neprikladno i važno, niti bi rekao da ja sam to i to postigao. Marno je radio i drugima je znači davao hvale za urađene poslove. Zaista je ispunio svoj vakf. Sa punim trudom se je pobrinuo da MTA dostigne znači čitav kontinent Amerika. On je bio zaista davao bi odlične savjete i također bi pisao redovno meni i uvijek bi završavao svaki svoj posao i to na najbolji način. Allah Đelšanu podari mu oprost i milost i uzdigne njegov status. Druga dženaza je cijenjenom Abdurrahman Kati Sahib iz Karala. Nedavno je preminuo, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, bio je Musi, hvala Allahu, primio je Ahmedijat u 16. godini od majkinog amidže, Molana Muhammed Sahib. Redovno je postio i klanjao, imao je iskrene vezu sa džematom, bio je iskren, skroman, pobožan čovjek, uvijek je pokušavao da sve radi kroz religiju. Njegov sin kaže držao je religiju na prvom mjestu i prije škole dolazio bi nam tutor i podučavao nas religiji, a prije spavanja svaku večer bi učili Kur'an. Iza sebe njegova supruga je preminula prije 3 godine, iza sebe ostavlja 2 kćerke i 4 sina. Jedan njegov sin je Šemsudin Sahib. On je misionar u Kebabiru i nije mogao da prisustvuje dženazi. Da mu dragi Allah Đelšanuhu podari sabur i da uzdigne status njegovog oca i podari mu oprost i milost. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر